Nova tri boda Vojvodine juče je protiv Metalca doneo pogodak Dejana Melega u 13. minutu utakmice odigrane na stadionu Karađorđe u Novom Sadu. Vošine fudbalere sa klupe je vodio pomoćni trener Dragan Šarac zbog suspenzije Nenada Lalatovića. Sljedećeg vikenda neće biti odigrano naredno kolo, pošto će na snazi biti reprezentativna pauza. U ostalim utakmicama 11. kola Superlige Srbije juče su postignuti sljedeći rezultati. OFK Bačka Voždovac 2-1, Spartak Rad 0-1, Javor Crvena Zvezda 2-4, Radnik Napredak 0-1, Novi Pazar Radnički 1-0, Čukarički Borac 1-1, Partizan Mladost 3-1.